Dobro veče, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Lavrov sutra stiže u Bosnu i Hercegovinu, prvo sastanak sa Dodikom i rukovodstvom Republike Srpske. Treći dan nakon pada aviona na Kozari formirana komisija za istraživanje vazduhoplovnih udesa. Iz UKC Republike Srpske mole za poštivanje mjera, očekuju povećan priliv pacijenata. Njemačka ide u pooštreni lockdown od 16. decembra do 10. januara. Sutrašnju posjetu ministra vanjskih poslova Rusije Sergeja Lavrova našoj zemlji analitičari tumače različito. Za jedne je to prilika od koje Bosna i Hercegovina može imati koristi, dok je za druge ovo tek procjena situacije od koje će, kako kažu, zavisiti buduća podrška predsjedavajućem predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku. Lavrov će se sutra prvo sastati upravo sa Dodikom i, kako je najavljeno, rukovodstvom Republike Srpske, pa tek onda dan kasnije sa svim članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ovo će biti druga posjeta ruskog ministra Bosne i Hercegovine u posljednje dvije godine. Poređenja radi, naši predstavnici Ministarstva vanjskih poslova u posjeti Rusiji nisu bili 7 godina. Zato je i vjerovati da ova posjeta stiže zbog određenih interesa. Prije svega, ti interesi i pogledi ka BiH zavise od odnosa sa drugim velikim silama, kažu upućeni. U ovom momentu članice Evropske unije su u fazi prestrojavanja, dok Sjedinjene Države dobijaju novu administraciju. Tako da je Rusija tu u nekom kontinuitetu i želi da procijeni naše ovdje stanje i prilike i želi da nam da do znanja da ona ovdje ima određeni pogled na situaciju, a taj pogled je da se Dejtonski sporazum mora primjenjivati kao takav i ako ga neko želi mijenjati da se mora postići saglasnost svih. Prije svega to. Druga stvar, ekonomija. To bi trebao biti naš interes, ne samo ruski interes. Sa Rusijom imamo dobru vanjsko-trgovinsku razmjenu. U prošloj godini ona je iznosila 328 miliona. Do sada smo u Rusiju najviše izvozili farmaceutske proizvode i voće, a najviše uvozili naftne i mineralne plinove. Pored ekonomije, za profesoricu međunarodnih odnosa Nedžmu Džananović-Mirašćiju, ova posjeta je i političkog karaktera. Sada je situacija dramatično drugačija i umjesto podrške mislim da će ministar Lavrov puno više biti u misiji procjene da li se ruskoj diplomatiji isplati dalja podrška srpskom članu predsjedništva Miloradu Dodiku i zbog nekoliko stvari, prije svega zbog činjenice da rusko vanjsko-političko djelovanje stoji na stanovištu da se u minimalna ulaganja postižu maksimalni efekt. Interes RS-a ostaje dobra saradnja sa Rusijom, tvrdi Milorad Dodik. Rusija je često bila prevaga za bitna pitanja za Republiku Srpsku. Sutra bi mogla biti bitna i za nabavku vakcine protiv koronavirusa, o čemu će se između ostalog razgovarati. Mi ćemo to nastaviti, naravno, konstruktivno da sarađujemo na svim pitanjima, i političkima, i ekonomskim, i svakim drugim. Rusija ovdje nema nikakvu negativnu ulogu. Kako nam je potvrdio Mirsad Vilić, direktor Direkcije za koordinaciju policijskih tijela BiH, radi se o mjerama sigurnosti prvog stepena. Kaže, formiran je i operativni štab u saradnji sa ostalim agencijama kako bi se stvorili svi sigurnosni uslovi da posjeta ministra vanjskih poslova Rusije protekne bez problema. Također iz Ministarstva unutrašnjih poslova RS-a kažu poduzete su sve mjere, čak je resorni ministar izdao naredbu o zabrani kretanja vozila sutra u periodu od 16.30 do 21.30 i to na potezu dionice puta Sarajevo, istočno Sarajevo, odnosno međuentitetskoj liniji. Sve građane ovdje na području istočnog Sarajeva mole da sutra svoje kretanje svedu na minimum, a one koji žive ovdje u blizini administrativnog centra vlade Republike Srpske mole da izbjegavaju izlazak na prozore, balkone ili krovove zgrada. Leila Čeljo, BHT1, Sarajevo.
Specijalni izaslanik američkog State Departmenta za Balkan i zamjenik pomoćnika državnog sekretara SAD-a Matthew Palmer obratio se povodom 25. godišnjice potpisivanja Dejtonskog sporazuma. Sjedinjene države se najviše fokusiraju na budućnost Bosne i Hercegovine u narednih 25 godina. Bosna i Hercegovina ima potencijal da ispuni obećanje mira kroz ostvarenje svog euroatlantskog potencijala, poručio je Palmer. To znači bolju ekonomsku situaciju koja će omogućiti otvaranje radnih mjesta. Apelovao je na predsjedništvo Bosne i Hercegovine i lidere političkih stranaka da se ujedine u postizanju stvarnog napretka na putu ka Evropskoj uniji. Krug 99 održao je redovnu nedjeljnu sesiju o temi nakon 25 godina vrijeme je za postdejtonsku građansku Bosnu i Hercegovinu. Akademik Mirko Pejanović rekao je da je naša država u zastoju na euroatlantskom putu, zbog čega je, kaže, neophodno da Evropska unija i međunarodna zajednica promijene pristup prema Bosni i Hercegovini. To bi značilo i vraćanje bonskih ovlaštenja i sankcionisanje destruktivnih snaga. I profesorica ustavnog prava Lada Sadiković osvrnula se na mandat visokog predstavnika, ocijenila je da su njegove odluke bile ključne za opstanak države u prvoj postdejtonskoj fazi. Prijemom u Vijeće Evrope i ratifikacijom Evropske konvencije za zaštitu ljudskih prava, Bosni i Hercegovini je naloženo da izvrši, citiram, jačanje državnih na uštrb entitetskih institucija kroz reviziju Ustava Bosne i Hercegovine pod pritiskom međunarodne zajednice uz djelovanje visokog predstavnika. Venecijanska komisija nakon opsežne analize stanja 3 godine poslije egzaktno utvrđuje da Bosna i Hercegovina nije u stanju da izvršava svoje ni regionalne niti međunarodne obaveze. Ostaje nejasno zašto je visoki predstavnik prestao da bude sigurnosni ventil kada još uvijek nije došlo do pozitivne procjene situacije u Bosni i Hercegovini od strane Upravnog odbora Vijeća za implementaciju mira utemeljenoj na punoj poštivanju mirovnog sporazuma. U Bosni i Hercegovini preminule su još 34 osobe uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. U posljednja 24 sata zabilježeno je 811 novozaraženih. Oporavilo se 469 pacijenata. Od početka pandemije u Bosni i Hercegovini registrovano je 101.117 zaraženih, a preminulo je 3.336 osoba. U Banja Luci je održan radni sastanak rukovodstva Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske i ministra zdravlja i socijalne zaštite Alena Šeranića, na kojem su dogovoreni naredni koraci u vezi sa zbrinjavanjem zaraženih koronavirusom. Direktor UKC-a je istakao da se u narednim mjesecima očekuje još veći priliv pacijenata, što će dodatno opteretiti zdravstveni sistem. Naš zajednički stav jeste da se pripremimo za predstojeći mjesec, ali istovremeno da tražimo, da tako kažem, i rezervni položaj, jer svi smo limitirani, tako i Univerzitetski klinički centar. Naš maksimum jeste 500 do 550 pacijenata sa COVID bolesti i oko 750 pacijenata sa drugim oboljenjima. Svakako, klinički centar je u posljednjih nekoliko dana, svakako od 1 ili 2 sedmice, napravio svoju reorganizaciju u smislu proširenja kapaciteta kiseoničke mreže prije svega i ićemo je u pravcu osnivanja jednog centra za neinvazivnu svakako ventilaciju u okviru kliničkog centra, gdje bi organizacijski mogli efikasnije da postupamo sa licima koja su, ajde ovako da kažem, da bude jasnije, na prijelazu da li su za respirator ili su za kiseoničku masku. Dok epidemija u Tuzlanskom kantonu ne jenjava, nadležne brine sve veći broj smrtnih slučajeva, među kojima su i osobe mlađe životne dobi. Do sada je od posljedica koronavirusa u najmnogoljudnijem kantonu preminulo 413 osoba. Prisutan je i strah od predstojeće sezonske gripe.
Samo u posljednjih 7 dana u Tuzlanskom kantonu zabilježeno je 49 smrtnih slučajeva osoba koje su bile pozitivne na COVID-19. Dodatno zabrinjava činjenica da su među njima 2 osobe od 20 i 31 godinu. Iz štaba navode da je ovo samo pokazatelj da se o virusu veoma malo zna. Pokazuje i izaziva kliničke slike i simptomatologiju koja se kreće u najrazličitijim mogućim oblicima, dakle i uzevši obzir jačinu i uzevši u obzir simptome organa, sistema organa koje pogađa. Epidemiolozi upozoravaju da se krajem decembra i u januaru očekuje i period jače sezonske gripe. Mi smo i u sezoni gripe imali preko, na klinici za zarazne bolesti bude preko 70 hospitaliziranih u određenom trenutku, tako da je veoma važno da se pridržavamo svih ovih mjera jer je i COVID respiratorna infekcija. U Tuzlanskom kliničkom centru trenutno su hospitalizirana 153 pacijenta, a 10 se nalazi na mehaničkoj ventilaciji. Dnevno se evidentira između 50 i 70 inficiranih uposlenika. Funkcioniše otežano, ali nismo došli u situaciju da nam neko fali u smjeni ili da ne možemo da obavimo svoje zadatke. Ipak je ovo, kažem, ustanova koja ima 2365 u stalnom radnom odnosu i mi ovo možemo podnijeti. Dok dobijamo dnevne izvještaje, stvarni broj osoba pozitivnih na koronavirus nije poznat, budući da se ne testiraju svi oni koji imaju simptome. Nadležni ističu da bi se u narednom periodu trebalo pristupiti analizi visoke stope smrtnosti u ovom kantonu. I dok mnoge zemlje uvode restriktivne mjere zbog sve većeg broja zaraženih koronavirusom, u Bosni i Hercegovini za sada novih mjera nema. Ono o čemu se priča kao prijedlogu jeste uvođenje negativnog PCR testa za sve koji namjeravaju ući u Bosnu i Hercegovinu. Praznici koji nam slijede tradicionalno su obilježavani u većim grupama. Kako će to biti ove godine, provjeravao je Teo Zorić. Ovako je izgledao doček nove 2020. godine. Pandemija koronavirusa promijenila je mogućnosti, ali i očekivanja za ovogodišnji doček. Maniće ko dolazni će Agudić. Pa vjerovatno u dnevnom boravku. Da li će vam iko dolaziti izvan Bosne i Hercegovine? Pa nadam se, volio bih. Najvjerovatnije kod kuće sam razmišljala zbog svojih roditelja, inače bi to bilo sa nekom rajom negdje u nekom hotelu, restoranu ili kafiću. Federalni krizni stožer zatraže uvođenje obveznog PCR testa i za sve one koji žele ući u Bosnu i Hercegovinu. Povod je loša epidemiološka slika u evropskim zemljama. Javnih okupljanja neće biti. Hoće li biti novih mjera za vrijeme blagdana i praznika, još se ne zna. Stanje kako sada izgleda, mišljenja smo da će ove mjere najvjerovatnije ostati i dalje na snazi. Vidimo da i Europa je restriktivna i u novogodišnjim i u božićnim praznicima. Naravno, mi ćemo još jednom sagledati situaciju. Za sada je neizvjesno hoće li isti zahtjev prema Vijeću ministara uputiti i Republika Srpska. Iz Instituta za javno zdravstvo kažu da će krizni stožer ovog entiteta sutra razmatrati predloženi kriterij PCR testa. Taj navedeni prijedlog i finalna odluka će se biti donesena naravno u skladu sa stavom vlade Republike Srpske, odnosno Republičkog štaba za vanredne situacije, koji će dalje biti upućen. Opet odluka ostaje dalje naravno staviti ministara. Veliki broj osoba koje bi potencijalno došle krajem ovog mjeseca mogao bi utjecati na epidemiološku situaciju u Bosni i Hercegovini. Ta grupa asimptomatskih vironoša je daleko opasnija tim prije što oni uopšte nisu svjesni da su nosioci virusa, nisu bolesni i kreću se slobodno računajući da nema mogućnosti da bilo koga zaraze. U Federaciji Bosne i Hercegovine i dalje je na snazi odluka o ograničenom kretanju s početkom u 23 sata do 5 sati ujutro. U Republici Srpskoj se ne planira uvesti ova mjera, ali je ograničeno radno vrijeme u gostiteljskim objektima do 22 sata. Blagdani i praznici jesu dani ljubavi i veselja, ali neka nam ove godine prioritet bude poštivanje mjera, naše osobno zdravlje kao i zdravlje naših najmilijih. Ostanimo odgovorni i štitimo našu zajednicu. U Republici Srpskoj u junu je uvezeno 50 ruskih respiratora Aventa M, čija je upotreba bila zabranjena na mjesec dana širom svijeta zbog sumnje da je njihova tehnička neispravnost bila uzrok smrti 6 osoba u Rusiji. Bez obzira na to, kupljeni su za 2 miliona maraka ili 46 hiljada maraka po komadu. Donirani su zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj u kojima tvrde da nemaju problema u njihovoj upotrebi.
50 ruskih respiratora Aventa M koji su stigli u Republiku Srpsku podijeljeni su tako da ih je 10 pripalo Univerzitetskom kliničkom centru u Banja Luci, bolnicama u Bijeljini i Doboju po 7, u Istočnom Sarajevu i Trebinju po 6, u Zvorniku i u Gradišci po 4, u Prijedoru 3, u Foči 2 i bolnici u Nevesinju 1 respirator. U Banjalučkom UKC-u kažu da se od 10 doniranih koristi 7 respiratora, te da ni u jednom momentu životi i zdravlje pacijenata nisu i ne mogu biti ugroženi. Inženjeri UKC-a Republike Srpske zajedno sa ovlaštenim serviserom izvršili su instalaciju i provjeru ispravnosti funkcionisanja respiratora, te na 3 uočili tehničku grešku. Samim tim, ova 3 respiratora nisu puštena u upotrebu i nisu se koristila za zbrinjavanje pacijenata. Na osnovu stručne provjere za ostalih 7 respiratora je ustanovljeno da su ispravni, te se neometano koriste u našoj ustanovi. U Bijeljinskoj bolnici u funkcije svih 7 ruskih respiratora koji po riječima zaposlenih u ovoj ustanovi funkcionišu bez ikakvih problema. Bijeljinska bolnica je u okviru preraspodjele doniranih respiratora u COVID sistemu dobila, u Republici Srpskoj dobila negdje oko 7 Aventa respiratora koji su odmah po prijemu servisirani i kalibrisani od strane ovlaštenog servisera, a po preporuci proizvođača. Mi smo ih stavili u funkciju prije otprilike 3 mjeseca, redovno ih koristimo i nismo primijetili nikakve nepravilnosti u njihovom radu. Mi smo za sad zadovoljni. Na samom početku pandemije koronavirusa u Bosni i Hercegovini sredinom marta kompanije TRB i Elvaco MedPro u vlasništvu Slavena Ristića pokrenule su humanitarnu akciju Respirator za Srpsku. Za svega nekoliko dana prikupljeno je oko 2 miliona maraka, a od ovog novca kupljeno je 50 respiratora. Prema Ristićevim riječima tvrdnje da su ovi respiratori opasni po pacijente su zlonamjerne i pokušaj da se jedna humana akcija prikaže kao nelegalan posao. Mi smo ih nabavili iz Rusije, jednostavno bili smo svjesni da ako postoji 10% šansi da ljudi prežive i da će se spasiti nečiji život, mi smo to radili. I u suprotnosti sa svim što se dešavalo, ne znam, je u Federaciji ili u Republici Srpskoj, mi smo nabavljali to po nabavnoj cijeni, pokušavajući da spasimo živote ljudi. Ti respiratori dan danas se prodaju, izvoze na američko, na blisko istočno i čak evropsko tržište. I to je vrlo provjerljiva informacija. Nakon incidenata u kojima je stradalo 6 ljudi, Ruska federalna služba za nadzor prava potrošača i dobrobit čovjeka u maju je suspendovala korištenje Aventa M respiratora, proizvedenih poslije 1. aprila. Iz Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine nismo uspjeli dobiti odgovor na pitanje da li su uvezeni respiratori proizvedeni prije ili poslije spornog datuma 1. aprila i kako je uopšte data dozvola za nabavku respiratora Aventa M u trenutku kada su bili potpuno povučeni sa ruskog tržišta. Ostanite sa nama i u nastavku gledajte. Sindikat hrvatskih telekomunikacija Mostar najavljuje proteste zbog nepotpisivanja kolektivnog ugovora. U Srebrenici organizovana manifestacija Advent sa Franjevcima. Almir Džikoli nagrađen za najbolji snimateljski rad na festivalu u Beogradu. Njemačka zatvara većinu trgovina i škola i dodatno ograničava socijalne kontakte u naporu da se smanji broj novih infekcija koronavirusom. Dogovor je to kancelarka Angele Merkel i guvernera saveznih pokrajina. Nove mjere bit će na snazi od 16. decembra do 10. januara. Planirano je i zatvaranje objekata maloprodaje s izuzetkom prodavnica s osnovnim životnim namirnicama i apoteka. Dozvoljen je i rad benzinskih pumpi, automehaničarskih radionica, banki i pošta, ali je zabranjen rad frizerskim i salonima za masažu. Privatna okupljanja ograničavaju se na maksimalno 5 osoba i 2 domaćinstva. Izuzetak je samo tokom božićnih praznika od 24. do 26. decembra, ali ne i uoči nove godine i nove godine. Ovaj izuzetak znači da možete pozvati još 4 osobe izvan vašeg domaćinstva.
Iz Pfizerove fabrike otpremljene su prve pošiljke vakcine koje će distribuisati u 145 američkih gradova. U tome im pomažu Ministarstvo odbrane i zdravlja Sjedinjenih država. Amerikanci će već sutra primiti prve doze, a prioritet u vakcinaciji imaju zdravstveni radnici i štićenici domova za starije i nemoćne. Nadležni u SAD-u se nadaju da će do kraja godine na raspolaganju imati oko 40 miliona doza vakcine, a planiraju do kraja prvog kvartala naredne godine imunizirati 100 miliona osoba. Velika Britanija i Evropska unija dogovorili nastavak pregovora o budućim trgovinskim odnosima. Danas je isticao dogovoreni rok za sporazum, ali su britanski premijer Boris Johnson i predsjednik Evropske komisije Ursula von der Leyen u zajedničkom saopštenju rekli da je u ovom trenutku odgovorno dati još vremena za dogovor. Tri ključna pitanja, ribarstvo, pravedno tržišno takmičenje i rješavanje budućih sporova i dalje predstavljaju kamen spoticanja. 31. decembra Velika Britanija bi definitivno trebala napustiti jedinstveno tržište Evropske unije i carinsku uniju. Imala sam konstruktivan i koristan telefonski razgovor sa premijerom Borisom Johnsonom. Razgovarali smo o glavnim neriješenim pitanjima. Naši pregovarački timovi radili su i danju i noću u proteklom periodu. Uprkos iscrpljenosti nakon skoro godinu dana pregovora i uprkos činjenici da svaki put nisu bili ispoštovani rokovi, obje strane smatraju da je u ovom trenutku odgovorno uložiti dodatne napore. Bojim se da smo i dalje veoma udaljeni po nekim ključnim pitanjima, ali gdje ima života ima i nade. Nastavit ćemo razgovarati da vidimo šta možemo učiniti. Velika Britanija se sigurno neće udaljiti od pregovora. Mislim da bi ljudi očekivali da učinimo još jedan korak. Ponovio sam svoju ponudu, a to je da ako je potrebno možemo razgovarati i sa drugim glavnim gradovima. Vrlo sam sretan što to mogu učiniti. Ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Vojin Mitrović imenovao je četveročlanu komisiju na čelu sa glavnim istražiocem Salkom Begićem. Komisija je imenovana tri dana nakon pada sportskog aviona na Kozari kada su poginula dva člana posade. Uviđaj na mjestu nesreće obavila je policija iz Gradiške je uz saglasnost dežurnog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine, ali bez komisije za istraživanje vazduhoplovnih udesa jer nije bila formirana. Sutra bi trebala biti obavljena obdukcija nastradalih u Zavodu za sudsku medicinu u Banja Luci. Na međunarodnom graničnom prelazu Gradiška otkriveno je 110 kg skanka namijenjenog evropskom tržištu, procijenjene tržišne vrijednosti oko pola miliona maraka, saopšteno je iz granične policije Bosne i Hercegovine. Droga je pronađena u automobilu holandske registracije koji je vozio državljanin Hrvatske. Odmah je priveden u prostorije granične policije, a o postupku dalje odlučuje tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Droga je otkrivena uz pomoć specijalističke opreme na međunarodnom graničnom prijelazu Gradiška kod državljanina Republike Hrvatske u kombi vozilu nizozemskih registarskih oznaka. Mjesec dana od stupanja u štrajk zbog neobnovljenog granskog kolektivnog ugovora oglasio se Sindikat hrvatskih telekomunikacija DD Mostar. Sindikat najavljuje proteste ukoliko se uprava kompanije ne odazove pozivima na sastanak najkasnije do utorka. Kolektivni ugovor radnicima Telekoma istekao je ljeto, sa njihovi zahtjevi da se on produži u istom obliku naišao je na otpor federalne vlade i uprave kompanije. Podsjećamo, sindikat BH Telekoma sa svojom je upravom dogovorio uslove granskog kolektivnog ugovora. Župa Zvornik Srebrenica u saradnji sa Franjevačkim samostanom Svetog Petra i Pavla u Tuzli i Hrvatskim kulturnim društvom Napredak iz Tuzle priredila je u Srebrenici advent sa Franjevcima. Kako je poručeno, cilj je pred blagdane udahnuti dašak svjetlosti, nade, optimizma i radosti u Srebrenici.
U Kulturnom centru Srebrenica otvorena je izložba slika sa četvrte međunarodne likovne kolonije Srebrenica 2019, a organizovano je i predavanje fra Josipa Jozića povodom 500 godina od smrti fra Juraja Dragišića. Predstavljeno je oko 30 dijela rađenih različitim likovnim tehnikama i možemo vidjeti dosta različitih motiva. Imamo mrtve prirode, pejzaže, zatim apstraktnu umjetnost te sakralnu umjetnost, tako da imamo različit pristup i realizaciju tih likovnih dijela. Ja imam jednu temu koja govori o osobi i dijelu fra Juraja Dragišića, jednog znamenitoga fratra koji je rodom iz Srebrenice, ali koji je u biti u svijetu postao puno značajniji, puno veći. Jedan čovjek koji je živio također u jedno neobično vrijeme, to je vrijeme pred samu reformaciju, vrijeme nadiranja Osmanskog carstva sa istoka, vrijeme također jedne vrste, kako bi se reklo, stagnacije u samoj crkvi, ali on dosta toga napisao, branio je dosta ljudi, branio je teologiju kakva je bila naravno u to vrijeme. Advent s Franjevcima u Srebrenici dodatno je obogaćen i koncertom klavirskog trija Muzika Salinea. Nama je drago da napredak uvijek i svim mjestima u Bosni i Hercegovini je, dakle, pokušava biti onaj koji će spajati ljude i onaj koji će raditi na pomirenju koliko god je to moguće u ovom trenutku. Večerasna izložba koja je postavljena za nas kao i koncert koji će se održati u momentu, zahvaljujući organizatoru fra Nininiću kao i predsjedniku napretka i Tuzlanske podružnice gospodin Ivici Kovačeviću, je poruka da želimo graditi neku bolju budućnost. Breme nedavne prošlosti se osjeća u gradu, pa je to i dodatni razlog što su bosanski Franjevci neraskidivo vezani za ovaj kraj. Zbog toga su, kažu, odlučili sa svojim župljanima i svim njihovim susjedima ponuditi nekoliko kulturnih sadržaja i na taj način obogatiti i oplemeniti njihove živote u predbožićno vrijeme. Bosansko-hercegovački direktor fotografije Almir Đikoli, dobitnik je nagrade Aleksandar Petković Petko za najbolji snimateljski rad na 26. festivalu autorskog filma u Beogradu za film Koncentriši se, baba Pjera Žalice. Almir Đikoli je član udruženja filmskih radnika, jedan od osnivača asocijacije snimatelja u Bosni i Hercegovini, te asistent na predmetu kamera na Akademiji scenskih umjetnosti u Sarajevu. U Zagrebu je u 88. godini preminuo Oto Barić, jedan od najuspješnijih hrvatskih nogometnih trenera svih vremena i bivši selektor hrvatske reprezentacije. Igračku karijeru počeo je kao junior Dinama, a u seniorskoj karijeri branio je Boje Metalca i Lokomotive. Nogometni trener je od 1963. godine. Oto Barić bio je selektor hrvatske nogometne reprezentacije od jula 2002. do završetka evropskog prvenstva u Portugalu 2004. godine. U 24 utakmice za kormilom vatrenih ostvario je 11 pobjeda, 8 remija i 5 poraza. Hvala što ste bili sa nama. Na kraju još jednom vijesti dana. Lavrov sutra stiže u BiH, prvo sastanak sa Dodikom i rukovodstvom Republike Srpske. Treći dan nakon pada aviona na Kozari formirana komisija za istraživanje vazduhoplovnih udes. Iz UKC-a Republike Srpske mole za poštivanje mjera, očekuju povećan priliv pacijenata. Njemačka ide u pooštreni lockdown od 16. decembra do 10. januara.